Bilježi imam Ibnu Mađe, imam Ahmed, bilježi jedan hadis u kome poslanik sallallahu alejhi ve kaže svojim ashabima. Navešću ga na našem jeziku, jel, radi vremena, pošto je poduži. Kaže, o skupino muhađira, pet stvari, ako vas stigne, a molim Allah da vas ne stignu, upozorava poslanik sallallahu alejhi ve sellem na ono što se desi. Pa kaže, neće se raširiti nemoral u jednom narodu, a kaže da neće uzvišeni Allah poslati im bolesti koje nisu bile poznate njihovim precima. Pogledajte poslaničke dijagnoze našeg stanja. Poslanička dijagnoza koja ne griješi, nemoguće da pogriješi. Kaže, kada se raširi nemoral, raširit će se bolesti koje nisu poznavali naši preci. To nećemo komentarisati, to je jasno kod dana. Ali ima jedan zanimljiv dodatak u drugoj verziji ovoga hadisa, kaže sallallahu alejhimul maut, kaže Allah će na njih poslati smrt. Kad se bude nemoral činilo, Allah će poslati na njih šta? Smrt. Kažu za AIDS, kada god nađemo nekakav novi lijek, taman da ga uhvatimo, da ga ograničimo, kaže pojavi se nova nekakva vrsta ili nova nekakva boja i verzija i kaže ne možemo ništa i opet čovjek umire. Kaže poslanik, proširit će se bolesti koje niste znali ni vaši preci i kaže, umirat ćete od ti bolesti. Bujno. Ovaj bi hadis trebao biti naslov na svakom ministarstvu zdravstva. Ulaziš i gore piše hadis, ja mašarom muhađelin, hamsu hisalin en tudriku huna, wa auzu billahi en tudriku. Hadis da bude na ministarstvu napisan i svaki onaj službenik kad ulazi ujutro doktor da stane i da pročita da kaže, vallahi ovako. Upravo je tako. Samo što ljudi neće. Ljudi kolaju i kruže i kopaju i traže, a neće da se obrate na ispravan izbor tamo gdje će skratiti svoj put. Imaš put asfaltiran, široka šest traka, idi pravo, Allahov te poslanik uputio. I zato je subhanallah, kaže naš poslanik, ostavio sam vam na jasnom putu, sam vas ostavio, neće s tog puta skrenuti osim pravi nesretnik. Ko skrene sa puta islama, pa on je zaista nesretnik i trebao je da skrene. On ne zaslužuje da bude na tom. On samo smeta na tom put drugima. Šta kaže? Pet stvari. Prvo je nemoral. Druga stvar kaže, kada budete zakidali na vagi, na mjerenju, mjesto 1000 grama, 980. I od 50 kupaca imaš novi kilogram. Pa tako. Imaš kilogram koji te vodi direktno u džehennem. Pa tako. Kilogram pšenice i zbog nje u džehennem ode čovjek. Kaže, kada to budete radili, Allah će vas iskušati, kaže, sa sušnim godinama, nema kiše. Patimo od kiše, nema vode, redukcija vode. I da ćete tegobno i teško živjeti. I kaže, poslat će vam nepravedne vladare, političare, koji dođe, gule vam kožu, bubrege ti vadi tvoje. Ja tako, porezi ovi, porezi oni, daj ovo. Kad god im zahvali, kažu, nije više PDV 17, nego je 20%. Opet, 25, 30%. Ogulite svega. Zašto? Nije grijeh kod političara, grijeh je prvo kod tebe, vrate, i kod mene. Mi smo ti koji smo činili grijeh. Poslanik ukazao na grešku koja će se činiti. I kaže, nakon toga, i kada ljudi ne budu davali zekijat, kaže, Allah će mu skrati kišu. A kaže, da nije stoke, ne bi im Allah poslao kišu. Pa kad god kiša padne, treba onaj poljoprivrednik da ode i da svoju onu kravu pogledi po glavi da kaže, živa mi bila, da nije bilo tebe, ne bilo kiše. I vallahi, poslanik sa svem braću rekao, ovo nisu stvari nekakva, ovo je poslanik rekao sam zbog čega nam šalje kišu, zbog hajvana koji mu ne greše, koji ga slave i koji ga veličaju i koji su mu pokorni i nisu mu, ne činimo nepokorno. Samo je čovjek taj koji ne reda zemlje čini. Znači, da nije stoke, ne bi bilo kiše. Zbog čega? Zbog zekijata. I da danas ljudi koji su bogati muslimani daju zekijat, ne bi bilo siromašni. Ne bi niko nikad umro od glada. Možda čak i nemuslimani. Pa gdje je onda naše bratstvo? Gdje je onda islam koji mi propagiramo i o kome govorimo, ako je islam samo završio negdje u knjigama, znači, kao teorija, a ne kao praksa. I kaže nakon toga da li je poslanik zlazanem, i kada budete prekinuli ugovor sa Allahom, ne budete se držali knjige, kitaba i sunneta, kaže poslanik zlazanem, poslaće, slušajte braći,
Jer, slušajte da je ovo poslanička dijagnoza. Samo u ome ajetu nije spomenuta Makedonija. U ome hadisu ne kaže se Makedonija i Bosna. A drugo je sve spomenuto. Kaže, i kada prekinete ugovor sa Allahom, kaže, Allah će postati neprijatelje druge mimo vas. Mislite na nemuslimane. Koji će, kaže, uzeti vaš dio zemlje kojom vladate. Uzet će vam Palestinu. Nema Palestinu. Zašto? Zato što ste prekinuli ugovor sa Allahom. Uzet će, kaže, dio zemlje koja je u vašim rukama. Vladaš i on samo kaže, nije više. Ili je tvoje, ali on ti dođe i kaže tebi, slušajte, ovaj, bit će ovako, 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 i vi samo klonite glavom da bit će tako. Kažete mi, je li naš političar upravo našim zemljama? To im se kroji i tamo negdje se skuha sve vani i samo se onda servira i oni pojedu. Naši su političari bez kičmenjaci. Oni kičme nikako nemaju. Oni kad uđu u one parlamente, on kičmu okači i tamo na onaj vješalicu. On uđe po harmonika se samo, on ne smije progovoriti za interese muslimana. Govorimo o muslimanskim političarima koji bi trebao da udari šakom od stoji da kaže ne, musliman ima svoje pravo i on je insan, bar to kaže. Ne smije ni to kazati. Bar govorimo za naše podrebe u Bosni, ne znam ovdje kako je, ne bi da generaliziram stvari, ali eto, da Allah bude na pomoći. Molim Allah da ne bude kod vas kod nas. I kaže dalje, na kraju kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, znači govoreći u ovome, znači hadis koji je došao, znači kao ovaj analiza, znači stanja u kome će se ono naći musliman. I kaže, kada vaši vladari ne budu sudili po Allahovoj knjizi, Allah će, kaže, učiniti među vama da bude nesuglasica i razilaženje. Ne sude vladari kako treba suditi po Allahovom šerijatu, onda će učiniti da među nama bude, ne može Saudijac Egipćanina, ne može, ne znam, ovoga, onoga. I među njima razilaženje kao da su neprijatelji zakleti do sudnjeg dana. Zašto? Zato što ste prekinuli, znači, tu vezu i bit će, kaže, među vama odnosi poremećeni. Pa je poslanik sa svemu ome hadisu, znači, analizirao nama i govorio šta će se dešavati nama koji dolazimo u ovim potonjim generacijama i kakvim ćemo se mi problemima susretiti. I zato da ljudi uzmu riječ poslanika sa svemu kao stvarnost i da ih primjenju u svome životu, riješili bi se mnogi problema i belaja u koje upadaju. Šta je rješenje što nema kiše? Ma dovite koliko hoćete, dajte zekijat Allahovi robovi. Zekijat dajte na svoj imetak. Zekijat je obaveza. Zekijatom čistiš svoj imetak, živ bio. Ali ljudi, znači, bježe od tih obaveza. I onda, naravno, jeli, da ovaj, znači, vide greške, znači, svoje i svoje grijehe, da ih vide u svome životu. I to je, jeli, i to je neminovno. Pa je griješenje, znači, osnovna prepreka za napredak i prosperitet jednog društva. Ljudi griješe i onda uzvišeni Allah azzurđel ne da u tom društvu bereket. Ne da, znači, nikakav bereket u tom društvu, nego čovjek treba da se vraća i pogledajte Jusufa alejhiselam.